Učestvovalo je 200 učenika osnovnih i srednjih škola sa mentorima iz Pirota. Postigli smo zadovoljne rezultate i osvojili 9 medalja. Najuspješniji učenici i sportisti koji su osvojili medalje, pa ću da ih pročitam, gimnastika, kategorije 7. i 8. razred, zlato, osnovna škola u Karadžić, Janko Živković, Marko Živković, Andrej Jovanović i Mihajlo Đorđević, mentor Vesna Vasić. Kategorija srednje škole, isto gimnastika, osvojila je srebro, gimnazija Pirot, Milica Golubović, Milica Mladenović, Mila Đurić, mentor Zoran Josić. Zahvalim klubu gimnastike Soko na velikoj podršci. Idemo atletika, 100 metara pojedinačno, bronza, osnovna škola Dušan Radović, Ognjen Đunić. Idemo streljaštvo, osnovna škola pojedinačno, bronza, osnovna škola 8. septembar, Mihailo Aleksov. Idemo čudo, gimnazija Pirot srebro, Sofija Jovičić. Stanojević, srednja stručna škola, bronza, Aleks Beširi. Osnovna škola Luka Karadžić, bronza, Mija Nikolić. I na kraju osnovna škola 8. septembar, bronza, Nikola Đurov, profesor Niki Danko. I na kraju imamo male olimpijske igre. Dečaci 3. razreda, osnovna škola je Dušan Radović, su svoje zlato. To su 12 malih igrana. To su Petar Ćirić, Vasilije Ismailović, Dušan Golubović, Miša Golubović, Luka Živković, Vojadin Cvetković, Veljko Pečić, Pavle Dimitrijević, Aleksandar Manić, Aleksa Stojanović, Teodor Mitić i Ognjen Petrović. Marija Tošić i mentor profesor Marko Mančić. I da napomenem da 8. septembar muškarci fudbaleri su osvojili 4. mesto, tehnička škola muškarci fudbal osvojili 4. mesto i tehnička škola košarka dečaci osvojili su 4. mesto. To je isto dobro. To je to. I na kraju ovom prilikom zahvaljujem se lokalnoj samoupravi, gradonačelniku, na velikoj podršci koju imam.